poslanik Zoran Radojičić predložio je da se dnevni red sednice dopuni tačkom – Predlog rezolucije Narodne skupštine Republike Srbije o autonomnoj pokrajini Kosovo i Metohija. Izvolite. Poštovani građani Srbije, poštovane koleginice i kolege, polazeći od državotvorne tradicije srpskog naroda i njegovog istorijskog prava na autonomnu pokrajinu Kosovo i Metohija, kao sastavnom delu Republike Srbije, imajući u vidu da je Kosovo i Metohija istorijski, državotvorni, duhovni, kulturni, dakle stožer Republike Srbije i njenih građana, budući da nakon nelegalne i nelegitimne agresije NATO-a na Saveznu Republiku Jugoslaviju, dakle kao pravne prethodnice Republike Srbije i okupacije dela njene državne teritorije, najviši nacionalni državni cilj Republike Srbije predstavlja fizički povratak njenih državnih organa i institucija na teritoriju Kosova i Metohije. Naročito uviđajući činjenicu da bez fizičkog povratka državnih organa Republike Srbije na teritoriju AP Kosova i Metohija nije moguće sprovesti ustavnu normu o jedinstvenom pravnom poretku koja važi na celokupnoj teritoriji Republike Srbije, uključujući autonomnu pokrajinu Kosovo i Metohiju i uvažavajući principijalni i nedvosmislen stav Srpske pravoslavne crkve da državna vlast Srbije ne sme nikada da da svoju saglasnost na otuđenje Kosova i Metohije, jer ono što se silom uzme, to se i vrati, ali ono što se pokloni nekome, to je svakda izgubljeno, predlažemo da Narodna skupština Republike Srbije usvoji rezoluciju o autonomnoj pokrajini Kosovo i Metohija, u kojoj bi pored ostalog rekli sledeće, da je Republika Srbija u skladu sa međunarodnim javnim pravom, ustavom i voljom građana, dakle ne priznaje i nikada neće priznati jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova i Metohije od strane ilegalnih organa u Prištini, da Kosovo i Metohija je sastavni i neotuđivi deo Republike Srbije, koji se trenutno nalazi pod okupacijom, o čemu bez odlaganja treba obavestiti međunarodnu javnost, da nijedan građanin Republike Srbije koji se nalazi na javnoj funkciji nema pravo da potpiše obavezujući dokument koji će pravno otuđiti Kosovo i Metohiju kao deo teritorije Republike Srbije. Obavezuje se vlada Republike Srbije da prekine svaki vid komunikacije i pregovora u Briselu sa predstavnicima prištinskih ilegalnih organa koji se vode uz posredstvo Evropske unije. Evropska unija, čije su vodeće države izvršile agresiju na Saveznu Republiku Jugoslaviju, dakle, a čije su oružane snage okosnica okupacionih trupa na Kosovo i Metohiji, nikako ne može biti posrednik u pregovorima o rešavanju problema Kosova i Metohije. Obavezuje se vlada Republike Srbije da poništi sve pisane i usmene sporazume koji su postignuti u Briselu sa predstavnicima prištinskih ilegalnih organa, uz posredovanje Evropske unije, budući da je reč o neustavnim, nezakonitim i privatnim političkim pogodbama neovlašćenih lica. Zatim, obavezuje se vlada Republike Srbije da naloži svim političkim organizacijama i pojedincima koji su na okupiranoj teritoriji Kosova i Metohije uključeni u rad ilegalnih organa u Prištini, a koji priznaju, primenjuju ili donose akte u okviru ilegalnog prištinskog sistema, da iz istih istupe i uskrate im podršku. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje, za je glasalo 4, protiv niko, uzdržan niko, te konstatujem nije prihvaćen predlog. Poslanik Zoran Radojičić.